Prije tačno 14 godina na Kosovu je počelo dvodnevno nasilje Albanaca nad tamošnjim Srbima. U neredima nazvani Martovski pogrom ubijeno je najmanje 19 osoba uz ukupno oko 1000 povrijeđenih. Protjerano je oko 4000 Srba, uništeno 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 vjerskih objekata. Iako istraga nikada nije stigla do organizatora, iz međunarodnih misija već godinama nema ni glasa o eventualnim novim detaljima. Povod za pogrom bilo je naopako tumačenje nesreće u kojoj su stradala tri albanska dječaka. Iako su zvaničnici UNMIK-a negirali bilo kakvu vezu Srba sa tom tragedijom, albanski mediji, citirajući zapaljive izjave političara, odigrali su ulogu okidača u događajima koji su uslijedili. Opozicioni predsjednički kandidat Mladen Bojanić izjavio je da je dobio ohrabrujuće podatke sa terena o prikupljanju potpisa podrške. Ono što me dodatno stimuliše da budem optimista jeste da onaj dio građana koji nije politički aktivan, a koji su ljuti i na vlast i opoziciju, počinje da se budi iz političkog sna i od njih primam jako dobre signale, rekao je Bojanić. Moja uloga kao kandidata i predsjednika Crne Gore nije da svađam i dijelim društvo, nego da mirim Crnu Goru, naglasio je Bojanić. Sjednica glavnog odbora Demokratske partije socijalista bit će u ponedjeljak, a na njoj predstavljaju predsjedničkog kandidata, potvrđeno je iz te partije. Potencijalni kandidati DPS-a za predsjednika Crne Gore su lider vladajuće partije Milo Đukanović, koji posljednjih dana slovi za najozbiljnijeg za tu poziciju, i bivša ministarka odbrane Milica Pejanović-Đurišić. Visoka predstavnica Europske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini bit će 23. marta u Briselu domaćin sastanka predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predstavnika Prištine Hašima Tačija u nastavku briselskog dijaloga, javio je RTS. Na sastanku će biti razgovarano o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, kao i o ranije postignutim sporazumima, rečeno je u kabinetu Mogherinijeve. Funkciju predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine po načelu rotacije od danas preuzima bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović. Ova rotacija odvija se svakih 8 mjeseci na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine i Poslovnika o radu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Svekineski narodni kongres jednoglasno je izglasao reizbor Sija Jinpinga za predsjednika Kine. Reuters podsjeća da je prošle nedjelje Svekineski narodni kongres podržao promjenu ustava te zemlje kojom su ukinuta ograničenja predsjedničke vlasti, koja je bila limitirana na 2 uzastopna mandata, što Siju omogućava da na čelu Kine ostane doživotno. Francuski predsjednik Emmanuel Macron i njemačka kancelarka Angela Merkel obećali su tokom sastanka u Parizu da će definisati mapu puta za reforme eurozone do juna. Angela Merkel, koja je nedavno izabrana za 4. kancelarski mandat, želi da ispuni obećanje svoje vlade da će pružiti novi start za Europu. Emmanuel Macron, kako prenosi Reuters, također reformu eurozone učinio svojim ključnim ciljem od dolaska na vlast u maju prošle godine. Vrijeme u Crnoj Gori umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar pojačan i jak na udare i veoma jak južni. Najviša dnevna temperatura od 8 do 19 stepeni. U Podgorici pretežno oblačno, povremeno sa kišom, mogući su pljuskovi i grmljavina. Vjetar jak južni, jugoistočni, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni.